Što se tiče ove godine, budžeta za ovu godinu 2019. godinu, ukupna izdvajanja za sport su 125 miliona dinara, i to za sportske organizacije, sportski centar, udruženje i saveze. Od te sume 65 miliona dinara ove godine smo odvojili za finansiranje godišnjih programa iz oblasti sporta, odnosno finansiranje sportskih udruženja i saveza. Nešto malo preko 60 miliona dinara opredeljeno je sportskom centru Pirot, i to za izgradnju, održavanje i rekonstrukciju sportskih objekata. Takođe, odvojili smo 2 miliona dinara preko sportskog centra za nabavku sportskih rekvizita za pripremu školskih olimpijskih igara koje nas očekuju 2020. godine. Prošle godine smo u 2018. godini odvojili 1,5 miliona dinara za u te svrhe za nabavku sportskih rekvizita kako bi se adekvatno pripremili, tako da je to jedna suma za ove dve godine oko 3,5 miliona dinara. Takođe, mogu da najavim sledeće nedelje, raspisat ćemo konkurs za finansiranje, odnosno stipendiranje perspektivnih i talentovanih sportista, kao i prošle godine i ove godine opredeljena suma od 900.000 dinara i raspon stipendija bit će od 3 do 12.000 dinara u zavisnosti od ocene stručne komisije koje će da ocenjuje uspehe koje su postigli naši talentovani sportisti i perspektivni sportisti u 2018. godini. Što se tiče posebnih programa iz oblasti sporta, misleći na Božićnu školu sportova, tu smo odvojili 1.750.000 dinara, kao i sami što znate, konkurs je u toku, komisija zaseda, ocenjuje programe sportskih udruženja i nevladinih udruženja koje se bave sportom, i 1. februara očekujemo da krene Božićna škola sportova, i ovom prilikom bi pozvao decu da se uključe, da nađu sebe u nekoj sportskoj aktivnosti, u nekom klubu, i da se masovno odazovu sportskim organizacijama koji su kroz ove posebne programe aplicirali. Ovo je način da se deca zainteresuju i da krenu da se bave sportom, i ovom prilikom bih hteo da pohvalim sportski centar koji je pre više godina krenuo sa inicijativom Božićne škole sportova, koja je, mogu da kažem, jedinstvena u Srbiji, i više hiljada dece krene da se bavi sportom i uključuje se u sportske aktivnosti.